Serge Bramert je u decembru 2011. godine izjavio da će prvostepena presuda dr. Vojislavu Šešelju u Haškom tribunalu biti izrečena u martu 2013. godine. U martu mesecu, nakon oslobađajući presuda dokazanim i hrvatskim i šiptarskim zločincima, donošenje presude se pomera za jun mesec, a sada imamo datum od 30. oktobar kao datum kada će biti izrečena prvostepena presuda dr. Vojislavu Šešelju. Činjenice pokazuju, ja mislim da je sada svakom u Srbiji jasno, da je u pitanju jedan klasičan politički proces protiv dr. Vojislava Šešelja, koji se u Hagu nalazi više od 3700 dana, od čega u montiranom procesu protiv njega je od tih 3700 dana svega 175 dana bilo suđenja. I to pokazuje pravu prirodu i Haškog tribunala i optužnice protiv njega. Sklonjen je pre skoro 11 godina da bi oni koji žele loše Srbiji izvršili prljav posao i rasturili Srbiju. Znači, ne samo da smo uspeli da razbijemo priču da Srpska radikalna stranka ne postoji, nego smo pokazali i jačinu Srpske radikalne stranke i ono što mogu da sa ponosom kaže da nam u proteklom vremenskom periodu prilazi sve veći broj to mladih ljudi, očigledno nacionalno osvešćenih i koji su izgubili svu veru u priču o Evropskoj uniji i priklonili se Srpskoj radikalnoj stranci kao jedinoj opciji koja zaista predstavlja opoziciju danas u Srbiji, koja se jasno i nedvosmisleno zalaže protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju. I činjenica je da ne žele ponovo jaku Srpsku radikalnu stranku i da jedan od razloga priča o stalnom odlasku, odnosno stalnom povratku dr. Vojislava Šešelja u Srbiju treba da se nosi sa sobom i određene posete po Srpsku radikalnu stranku koje su neminovne. Svaki put kada oni najave eventualno donošenje presude i samim tim i povratak dr. Vojislava Šešelja, ko Srpske radikalne stranke i njeni članovi simpatizera dođe do povećenog želje za radom, entuzijazma, nakon toga dođe do određenih promjena u datumu donošenja presude i samim sa tim dešava se jedan obrnuti proces koji ima svaki put negativnog uticaja na Srpsku radikalnu stranku. Ono što želim to je da pozovem sve građane koji poštuju i cene i trud i žrtvu dr. Vojislava Šešelja da zajedno sa Srpskom radikalnom strankom krenu u jačanje Srpske radikalne stranke da bi je povratili na onaj nivo koji zaslužuje i koju je držala do skoro, a to je najjače stranke u Srbiji.